Evo nas, poštovani gledalci, na početku drugog seta. Derbi susreta, 10. kola Super lige Federacije Bosne i Hercegovine, grupa Sjever, odbojci za žene, gdje domaći smeč nakon prvog seta vodi sa 1-0 protiv ženskog odbojkaškog kluba Bihać. Bišćanke, lideri na tabeli, 9 kola, 9 pobjeda. Smeč ima 7 pobjeda i 2 poraza, bitna utakmica za odbojkaške smeča. Ako ovo ne triumfuju, onda su puno umanjile šanse za plasman u play-off, odnosno doigravanje za prvaka na kraju sezone. Drugi set otvaraju svojim servisom Bišćanke i to Erna Gluhalić. Kešina prolazi za vojstvo smeča od 1-0. Servis Melika Dautović za smeč. Dobar servis Fišek, dobar prijem. I prolazi Turnić, Erna Turnić, dobro od bloka u aut, 1-1. I upravo Turnić ide na servis. Džambić, Turkić, morala je ovo Kešina samo onako, rekao bih, prebaciti. Može li Turki sada organizovati bolji napad Ines Imamović, ali uz malo sreće vraća se lopta u polje Lukavčanki, ali traži prazan prostor Antonela Crvenković i pogađa taj upravo nebranjeni prostor u polju Bišćanki. Lijep poen, 2-1 za smeč. Ines Imamović, dobar prijem, vidi se to odmah da će biti dobar napad Bišćanke, ali blokirale su to domaće odbojkašice. Kešina zaustavljena i još jednom prilika za Kešinu. Loše je ovo uradila Erna Gluhalić. Nije stigla Alma Alibegović ništa ovdje napraviti. 3-1 za smeč. Ines Imamović, out servis, 3-2 je. Alma Alibegović, servis za Bišćanke, 2-3 je. Dautović, Turkić, Kešina, dobra pozicija i to poentira Kešina, 4-2. Renata Kešina će na servis za smeč, 4-2 vode Lukavčanke. Dobar servis Kešine, ali je dobro ovo odigrala Gluhalić za Dizdarević. Prolaz je to na mreži, treći poen za Bišćanke, a Amra Pečenković će servirati za poravnanje rezultata. Crvenković, teška pozicija, out, 4-4. Izjednačenje 1-1, pa 4-4. Pogriješila je Amra Pečinković. Out servis, 5-4, vodi Lukavčanke. Antonela Crvenković ima dobar servis. I vrlo bitno kada je nekako Crvenković na servisu, evo, potvrdilo se to i ovaj put. Zatim Đana Karić također, barem je tako bilo u prvom setu. Još jednom odlično servira Crvenković. Pečenković mora iz druge linije. Pogriješila Kešina, može li popraviti Dautović? Može, može. Ne može stići ovo Meliha Đafić. 7-4 je
za smeč, dva lijepa vezana poena na servis Antonele Crvenković. I tako to obično slijedi, nakon 2-3 vezana poena Crvenković, sljedeći servis ide u mrežu. 7-5. Meliha Džafić servira za Bihać. Teška lopta za Turkić, uspjela ipak spasiti. Može li se zaustaviti sada? Tamo Erna Turnić. Nije se zaustavila Turnić, ali je ovo bio smeč u aut, kažu suci. Malo protestuje klupa Bihaća. 8-5 je za smeč. I Đana Karić na servisu, to dobro radi Đana Karić, ali Ines Imamović je imala čistu situaciju. Ines Imamović imala čistu situaciju nakon što su loše vratile loptu Bišćanke, probala je odmah to poentirati Imamović, ali nije prošlo. Crvenković loš prije, morat će ovo Imamović samo prebaciti. Spašavaju sada to Lukavčanke. Dautović, Turkić vraća na Dautović, Dautović prolazi. 9-6. Almina Turkić servira za smeč. 9-6 je. Dobra lopta, 10-6. Nije, 9-7. Pogriješio je linijski sudac, popravio to prvi sudija Armin Mujkić. Kaže da je poen za Bihać, 9-7. Čambić, Dautović. Dautović pogriješila poena. Čini mi se da je tamo to sve dobro radila Amra Pečenković, 9-8. Erna Gluhalić servira u aut. 10-8. Gledamo lijepe poene, atraktivne poteze, poštovani gledaoci, i odbojkašica smeča i odbojkašica Bihaća. Uistinu i jeste ovo utakmica koja zaslužuje taj epitet derbija i ovo kola, ali možda i cijelog prvenstva, jer se lomi ovdje sve. Ovom pobjedom eventualno u Lukavcu Bišćanke bi definitivno osigurale sebi tu poziciju za play-off, a odbojkašice smeča moraju pobijediti ako žele ostati u trci za to prvo ili drugo mjesto. Nesporazum sada Turkić i Mamović, 10-9. Ponovit će se ipak ovaj poen. Rezultat vraćen na semaforu, 10-8. Vraćen, dakle poen, ne znam o čemu je riječ, ali sad su zadovoljne odbojkašice smeča, nezadovoljne odbojkašice Bihaća. Dautović je na servisu. Bilo kako bilo, 10-8 je rezultat i evo sada 10-9. Poen
poen za Bišćanke, 10-9, ipak Erna Turnić ide na servis. Servis u mrežu, 11-9, drugi set je, poštovani gledalci, u toku. Žok smeč, Žok Bihać. Deseto kolo, Superliga Federacije Bosne i Hercegovine, odbojci za žene, grupa Sjever. Ines Imamović uz pomoć mreže prolazi ovaj servis i spašava sada Crvenković. Kešina, 12-9. Biće time out. Biće time out, 12-9, plus 3 za odbojkašice smeča i time out. Sada naravno malo više tih savjeta treba u ovom trenutku odbojkašicama Bihaća, koje su nekako i u prvom setu tamo do 10. poena imale rezultatski egal. Onda su popustile u igri, Lukavčanke odbojkašice smeča došle do 14-11, pa kasnije je bilo 18-15, 23-16 i u konačnici 25-20 u prvom setu. Evo nešto slično i u drugom setu, ovaj scenario u kome sada imaju plus 3 odbojkašice smeča, kao da evo nekako liči na taj prvi set. No vidjet ćemo, zaista takav dinamičan sport kao što je odbojka je nepredvidiv, bilo šta što bi eventualno i neko želio ovdje prognozirati na osnovu ovog rezultata bi bilo potpuno nezahvalno, jer je puno još do kraja i ovog seta, ali i cijele utakmice. Ines Imamović servira za smeč kod rezultata 12-9. Džafić, pa sada Fišek mora samo prebaciti, dobro je to uradila. Imamović, Turkić, Kešina iz druge linije u prazan prostor. 13-9, bravo za Renatu Kešinu, koja čini mi se u pojedinim trenucima vrlo bitne ključne poene donosi domaćim odbojkašicama. Dobro, Ines Imamović, sada je ona preuzela na sebe malo više, rekao bih, te odgovornosti u drugom setu kada je servis u pitanju. U prvom setu su to radile Crvenković i Džana Karić, a sada čini mi se Imamović, istina je Crvenković je vezala 2-3 poena čini mi se na svom servisu, a onda pogriješila u mrežu. Sada Ines Imamović drži taj tempo, 14-9 plus 5, opet time out. Opet kaže Dževad Felić da to nije dobro, da misli da treba popraviti nešto u igri gošći, koje su lideri na tabeli sa maksimalnim učinkom od 9 pobjeda, odnosno 27 poena. Gračanica Fortex ima 8 pobjeda i 1 poraz, 24 poena, a smeč je treći. Omjer 7:2, 7 pobjeda, 2 poraza i 20 bodova, 20 poena. Ines Imamović. Fišek nije dobro ovo primila, ali spašavaju Bišćanke, no prilika za kontru domaćih. Ovaj put zaostavljena Kešina, Džafić, Dautović, Turkić, Kešina, opet u prazan prostor, 15-9. Bravo za Renatu Kešinu u ovim trenucima, ali i za Ines Imamović koja sjajno servira. Turkić zaustavila, ali nije se dobro tu mogla postaviti brzo na mreži. Džana Karić dobro je reagovala. Pečenković, konačno rekao bih poen za Bišćanke, 10-15. Alma Alibegović će servirati za Bihać. Džambić, dobar prijem. Turkić ide to na Kešinu, sada zaustavila to Gluhalić, može Pečenković samo do Renate Kešine. Turkić, Crvenković, četvrta je to lopta, kažu suci. Antonele Crvenković, 15-11. Alma Alibegović, vežu dva poena odbojkašice Bihaća. Mogu li i treći?
Dautović, Turkić. Pogriješila Kešina, zapravo nije najbolje to uradila, sada spašava Kešina, pa Turkić. Džana Karić samo to vraća u polje Bišćanki, a odličan penal Gluhalić, Una Dizdarević, sada je 15-12. Od 15-9 na 15-12. Reaguje sada Hamid Subašić, evo šta se sve to dešava u jednom minutu, rekao bih, poštovani gledalci, da od 15-9 na 15-12 dolaze Bišćanke, vraćaju se potpuno, naravno, u set i mora reagovati klupa domaćeg sastava Hamid Subašić, Said Hasanbegović. Sad opet razrada taktike i šta dalje, kako nastaviti ovaj drugi set, da eventualno i njega privedu uspješno kraju odbojkašice s meča i onda uđu u tu možda završnicu, da dođu i do trijumfa koga tako željno i žele i čekaju, naravno. Alma Alibegović ostaje na servisu, uvezdala je ona to dobro, tri poena za Bihać. Nije se usudila ovo smečirati. Crvenković spašavaju ovo Lukavčanke. Bravo za Džambić. Dautović, može li se zaustaviti? Džafić može. Sjajno, lijepo, sve čestitke odbojkašicama s meča za ovaj poen. 16-12. Renata Kešina je na servisu za smeč. Dobar servis. 17-12. Vraćaju na plus 5 odbojkašice s meča. Sada vežu dva poena i odmah Dževad Felić, trener Bišćanki, reaguje. Ovo je njegov drugi timeout i mora on uraditi ovo sada da se ne bi napravila neka veća prednost u ovom drugom setu koja bi bila nedostižna za odbojkašice Bihaća. 17-12 je za smeć i dobra, lijepa prednost, ali ne, naravno, garancija da će se sve okončati u njihovu korist. Okončan je ovaj timeout. Renata Kešina će servirati za smeč kod rezultata 17-12 za odbojkašice iz Lukavca. Probale su ovo odraditi Gluhalić i Dizdarević, takozvani penal, ali nije prošlo. Ovo za njih 18-12. Plus 6 za smeč i dalje Kešina na servisu. Out lopta, kažu suci, 18-13, bilo je blizu u svakom slučaju. Amra Pečenković, dobar servis Amre Pečenković. Gluhalić, nije ovo prošlo sada, pokušava Turkić iznenaditi odbojkašice Bihaća, ne može. Ipak poen za smeč. Vidjelo se da je to nepravilno uradila Erna Gluhalić. Pokušala, tako reći, skuhati ovu loptu u polje smeča, nije prošlo. 19-13. I dalje plus 6 za smeč. Servis Antonela Crvenković. Pečenković iz druge linije. Sada će to isto učiniti na drugoj strani Kešina, ali Kešina bolja. 20-13. Najveća prednost u drugom setu za domaće odbojkašice. Plus 7. Sada Dževad Felić nema više ni prava na timeout. Nije mu puno ostalo
tu prostora da nešto promijeni, loš prijem Bišćanki, može li Kešina opet iz druge linije, ne može. 20-14, pogriješa je Kešina, imala dobru situaciju, gotovo čistu. Evo promjene u timu Smeča, Antonela Crvenković iz igre, Melisa Osmić će u igru. Može, kažu suci, promjena, Crvenković je i u prvom setu negdje u finišu svoje mjesto ustupila Melisi Osmić. Au, kakav servis Melihe Džafić, tik iznad mreže je prošla ova lopta. Teško je bilo za uhvatiti. 20-15. Dva su pojena uvezale Bišćanke. Džambić, Turkić, Dautović, 21-15. Džana Karić, kad bi ponovila seriju iz prvog seta, onda bi to već bilo sve gotovo. Dobar servis je bio to i dobar prijem ili dobra odbrana od odbojkašica Smeča, ali Dautović daleko u aut. 21-16. Una Dizdarević, dobar servis, Dautović je pogriješila. 21-17. Bilo je plus 7 u jednom trenutku, sada je plus 4 i svoj drugi timeout zatražio je Hamid Subašić i traži naravno sada dodatnu koncentraciju u prijemu lopte, prije svega svojih odbojkašica. Hamid Subašić, to je ključ naravno svega, ako se dobro primi lopta nakon servisa i tehničar dobro to sve primi, proslijedi, onda je zaista lakše očekivati da se dođe do poena. 21-17. Drugi set je ovo, poštovani gledaoci. Smeč dobio prvi set 25-20 za vas koji ste se kasnije uključili i ima prednost u drugom setu od plus 4, 21-17. Una Dizdarević servira za Bihać. Uz malo sreće Dautović dolazi do poena 22-17. Almina Turkić će na servis. Dobar servis. Turkić, Pečenković iz druge linije, spašava Džambić. Kešina, pa popravlja Turkić. Može li se spasiti ovo? Probaće Bišćanke ponovo. Sa druge strane Turnić nije prošla. Turkić za Dautović. Dautović, nije to dobra pozicija bila. Turnić spašava Turkić. Kešina je sada u ulozi tenčara. Osmić iz druge linije. Pa Pečenković u polje. Prazan prostor. Pečenković, nije bilo ni bloka ni mreži. Nije mogla stići ovo Melisa Osmić. 22-18. Biće zanimljivo do kraja ovog drugog seta. Erna Gluhalić servira za Bihać. Dobar servis Gluhalić. Turkić pravi ovo za Dautović, nije prošlo, ovo daje bolje. I poen za Smeč, 23-18. Tehnička pogreška odbojkašica Bihaća. 23-18. Traži Subašić promjenu. Traži Subašić promjenu u timu Smeča da se ponovo zamijene Melisa Osmić i Antonela Crvenković.
kasni malo sa tom reakcijom klupa Smeča. Odličan servis, odličan servis Melike Dautović, 24-18. Smeč lopta, odnosno tako je, set lopta, ne smeč lopta, prilika za poen Smeča i da se dođe do 2-0, ovaj put to nije uspjela. Dautović spašava Džambić, Turkić ide na Crvenković, spasile Bišćanke, ali ne u potpunosti jer Kešina i Ines Imamović na mreži donose 25. poen za Smeč, 25-18, sada još ubjedljiviji je dobijen drugi set, 25-18, bilo je 25-20 u prvom, a poštovani gledalci, odbojkašice Smeča su došle do prednosti i pobjede u ovom drugom setu od 25-18, imaju solidnu prednost od 2-0, ali ne baš, rekao bih, sa sigurnošću da mogu odahnuti, kazati evo pobjede u ovom susretu, jer ima još naravno puno do kraja. 2-0 nakon prva dva seta za odbojkašice Smeča protiv ženskog odbojkaškog kluba Bihać.